Međunarodni dan starih, 1. oktobar, danas će u Srbiji biti obeležen nizom manifestacija kako bi se skrenula pažnja na probleme starijih osoba koji u našoj zemlji ima više od 1,6 miliona. Nadležni tvrde da će i dalje podsticati aktivno starenje i razvijati servise i usluge koji su neophodni starima i u skladu sa njihovim potrebama. Kako se navodi u saopštenju Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, stari čine 16,8% stanovništva, a Srbija je sa prosječnom starošću stanovnika od 41,6 godina jedna od najstarijih zemalja i to ne samo u evropskim, već i u svetskim okvirima. O problemima starih ne treba razmišljati samo kod njihovog međunarodnog dana, nego svakog dana u godini i razvijati sistemska rješenja za poboljšanje njihovog položaja.